vrati u nas početak i uvod. Karun, kao čovjek koji ima donjaluk u rukama, kaže mu, njegov narod, nemoj zaboraviti donjaluk, uživajte na donjaluku. Normalno, kao svaki bogat insan, i Karun izašao među svoj narod, u svojoj raskoši, pa kaže Allah, فَخَرَجَ عَلَىٰ قَوْمِهِ فِي زِينَةِ. Izašao je među svoj narod, u svojoj raskoši. I ljudi se podijeli na dvije skupine. Automatski, kad ste vidjeli kako je izašao, odmah se podijeli na dvije skupine. Prva skupina ljudi, kada je vidjela Karuna, kažu, يَا لَيْتَ لَنَا مِثْلَ مَا أُوتِيَ قَارُونَ إِنَّهُ لَذُو حَظٍ عَظِيمٍ. Da, Bog, da mi imamo ovo što ima Karun, to je pravi sredstvenik. Pazi, čovjek vidi paštinu, vidi dunjaluk i divi se njemu. Druga skupina ljudi, za koje Allah kaže, وَقَالَ الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ, i rekoše oni koji su imali znanje, kojima je dato znanje, وَيْلَكُمْ, šta vam je? ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا. Allahova nagrada koja vjernika očekuje na ahiretu, a i na dunjalku slasti ibadeta, je bolja od ovoga što se vi divite. Kaže, وَمَا يُلَقَّاهَا وَلَا يُلَقَّاهَا إِلَّا الصَّابِرُونَ. A tu nagradu ne mogu ostvariti osim strpljivi. Da bi čovjek dostigao cilj, neminovano je sabr. Neminovan je sabr. Mi ćemo govoriti primjer Ibrahima, ali jeste nam u narednim predavanjima. Kroz njegovu ličnost ćemo se dotaći određenih svojstava koji Ibrahima, ali jeste imao jedno od tih svojstava je sabr. Kada čitate Kur'an, kada dođete do nekog mjesta gdje Allah nekoga hvali ili nekoga kudi, stanite kod tog mjesta i vidite zašto Allah nekog hvali ili zašto Allah nekog kudi. Jer to je poenta i poruka koju mi treba da uzmemo iz tih ajeta. Ako Allah hvali vjernike, poslanike, vidi zašto ih hvali. Jesu oni kod Allaha na tom stepenu zbog dijela koje su radili, ne zbog to što se rodili u određenom mjestu i u određenom vremenu. To ima bezvijest.